Ćao, danas za vas imam recenziju za još jednu seriju, novu, koja se zove Superstore i koja je isto kao ona telenovela malo čudna sa tom premijerom i kad se emituje i šta se emituje. Uglavnom, do sada je emitovano, ja mislim, 5 epizoda, tačnije u trenutku kad vi budete gledali ovaj video, da, to će biti ponedjeljak, večeras je nova epizoda, 6. Tako da imate već materijala za gledanje. Što se same serije tiče, to je američki sitcom koji je smešten u jednom tržnom centru. U stvari to nije tržni centar, to je kao neka velika super radnja, hipermarket, u kom pratimo radnike tog supermarketa i njihove živote. Radnja se zove Cloud9 i smeštanja je u St. Louisu u Missouriju. I naravno, radnja je izmišljena, nije prava. Što se tiče glumaca, vama će verovatno najpoznatija biti America Ferrera, koja je igrala u seriji Ružna Betty. Ona tu igra jednu radnicu koja je, zove se Amy, koja je kao supervizor na tu foru. I ono što je zanimljivo kod nje jeste da na njenoj onoj kartici što nosi u radnji uvek je neko drugo ime. Nikad nije isto, ali vi ćete otkriti zašto je to tako. Zatim Ben Feldman kao Jonah, on je novi radnik u toj radnji i tako otkrivamo nešto i njemu svašta. Ajde, neću više da vam pričam ima ih još. To se tiče primarnog publike, ono što je zanimljivo jeste da serija ima neverovatnu gledanost, a što se tiče ovih kritičara, oni su kao zadovoljni castom, ali nisu zadovoljni scenarijem. Moje lično mišljenje, eto sad već prelazim na moje, jeste da serija nije loša, isto je to kao neka komedija, mada moram da priznam da se meni malo više sviđa telenovela. Ovi su sa druge strane malo ozbiljniji, a opet su kao smiješni. Možete da joj date šansu, meni se sviđa, znači ne bih vam je ni preporučivao da mi se ne sviđa, ali nije sad bog zna šta nešto ekstremno super. To je bilo to, nemam šta više da vam dodam, pošto je nova, nemam bog zna šta posebna informacija. Mi se vidimo uskoro, vi ovaj video obavezno lajkujte i pretplatite se na moj kanal. I ako budete gledali seriju, obavezno pišite dole u komentarima. Ćao!